iz jednog stana u Kosovskoj ulici u Beogradu odveo u glavni štab kod Mladića famoznog Ljubišu Bearu, čovjeka zanimljive biografije koji se optužuje da je direktno naredio masakar u Srebrenici. Posljednji put kad si ga video u komandi, sede okružen engleskim obaveštajcima, mada ima svedoka da je mjesec dana pre Srebrenice u Trebinju sa Englezima dogovorio taj masakar. Ko je taj čovjek koji je ovdje u Beogradu hapšen da je hrvatski špijun koga je Hrvatska prodala i Englezima i Amerikancima? Ja, Mariću, neću ništa da izmišljam. Ja ću vam samo reći ono što ja znam. Činjenice s kojima ja raspolažem. Negdje 93. godina je bila kad sam ja došao da posjetim porodicu ovdje u Beogradu i general Mladić mi je rekao da iz Kosovske ulice dovezem Ljubišu Bearu u glavni štab Vojske Republike Srpske. Rekao mi je da je kapetan bojnog broda ili prevedeno u pukovnik i da nam treba u tom obaveštajnom sektoru glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Tad sam ga i upoznao. Žena Nada, jedan sin mlađi bio i mi smo razgovarali čitavo vrijeme od Beograda do Han Pjeska. I tad sam prvi put čuo da je on bio zatvaran zbog toga što je u Đenovićima dole naredio, kako je on to meni rekao. Četnici su ušli, paravojna neka četnička formacija, su ušli u vojni objekat, pokupili su neku opremu vojnu i naoružanje. Njega su zovnuli kao dežurnog oficira da pitaju šta će. On je rekao, sprži to. I oni su to uradili. I zapalili su. Pobili su dakle te ljude i zapalili su to motorno vozilo. To je ono što je on meni rekao. Zbog toga je procesuiran ovdje u Beogradu, odležao jedno vrijeme tu u istražnom zatvoru, a onda su ga vojne strukture oslobodile, uslovno oslobodile i poslali su ga dole u glavni štab. Ovdje je bila optužba da on pokušava da uvuče Srbiju u rat, da izazove građanski rat u Srbiji. On je stajao iza Milana Lukića, koji je u Štrpcima oteo muslimane iz voza, izvršio je masakr i streljanje i da je on to uradio po nečijem nalogu da Srbiju uvuče u rat. Vidite, kasnije sam ja imao jedan... Jesi ti i hapsio Lukića u Buenos Airesu? Jesam. Ja sam imao jedan spor sa Ljubišom Bearom. I on je tebe i optužio, htio da ubije tvoje sinove u... Tako je. Ja sam imao 93. godine u Trnovu spor sa Ljubišom Bearom. Ja sam otišao sa dijelom vojske u izviđanje prema Igmanu, vratio sam se u bazu. Ljubiša je Beara otvorio nekoliko boca alkohola i pio s mojim vojnicima. A mi sutra treba da idemo u akciju. Sam onako dosta ljutito rekao, ko je ovo naredio? Kaže, ja sam. Ljubo rekao, donesi rakiju od kuće pa pi, a vi svi na spavanje. I to je bila prelomna tačka naših odnosa. On se okrenuo prema meni i rekao, ako ništa ne znam, znam dobro napisati. A vidjet će šta ću napisati za tebe. Ja sam ga onako sočno opsovao i mi smo se tako razišli. Kakvi su to engleske obavještajci poradili? E sad, pazite. Ja nisam stvarno imao nikakav kontakt sa njim. 96. godine sam se ja vraćao iz Bileće prema Beogradu i navratio sam u prostorije glavnog štaba. To su barake u kojim su boravili oficiri. Samo je tamo dio gdje je boravio Mladić, taj podzemni dio je korišten, taj prvi dio, ovo ostalo nije ništa ni korišten. I zatekao sam Ljubu Bearu u svojoj kancelariji sa engleskim oficirom. On me upoznao, kaže, ovo je pukovnik engleske vojske. Ja ne znam kako se zove, ali da sad ima fotorobot, ja bih ga znao što kažu opisat kakav je. Ljubo je opremio nekim ratnim trofejima čitavu ovu kancelariju svoju i kažem, što će to, Ljubo, ideš li u Beograd? Neću, kaže, ja u Beograd više, ja ću ostatak života provesti ovdje. Dakle, po mom kasnijem, što kažu, ubjeđenju i saznanju, Ljubo je bio svjestan šta je uradio i bio je svjestan šta će se desiti ukoliko izađe iz prostorija glavnog štaba, kasnije to je uradio, ali je indikativno odakle je taj oficir engleski, indikativno je na čemu profesor Šešelj stalno insistira,
šta su radili engleski vojnici kada je u Branjevu ubijan taj muslimanski živalj, odnosno muslimanska vojska. I naravno, Ljubo je pokušao, ne znam tačno, vi vjerovatno znate koja je godina, kad je u Štrpcima zaustavljen voz i kad su pobijeni oni Bošnjaci ili muslimani dole iz Crne Gore, iz Prijepolja, iz Sandžaka. Mislim da je dobra procjena bila da je tad Ljubo htio da Srbiju uvuče u rat u Bosni i Hercegovini tim činom izvođenja tih ljudi iz voza i streljanjem, a svu realizaciju je napravio Milan Lukić.